Iako vozači tvrde da se uvijek pridržavaju pravila tokom vožnje, statistički pokazatelji ukazuju na to da su vozači savesniji od kako je uveden novi zakon o saobraćaju, odnosno od kako je na snazi sistem dodjele kaznenih bodova i veće cene kazne. Uvijek sam se pridržavala pravila. I ranije sam pazila i sad isto. Jer to je u mom interesu da pazim i na sebe i na ostali učesnike u saobraćaju. Ja se podjednako pridržavam svih pravila, da. U pogledu teško povređenih lica u saobraćaju na području policijske uprave Subotica, prošle godine nastradalo je 71 lice, dok je za prvih 8 mjeseci ove godine stradalo 50 lica. Kada je reč o lako povređenim licima, prošle godine je nastradalo 205 lica, dok je ove godine 193 lica lakše povređeno. Također je smanjen broj saobraćenih nezgoda sa materijalnom štetom, i to sa 219 na 192. Na teritoriji policijske uprave u Subotici dosta često radimo te akcije, pogotovo u noćnim satima. Znači, od početka godine smo krenuli veliki broj akcija usmerenih na kontrolu alkohola, koje su se subotom, petkom ili subotom u večernim satima odvijale na teritoriji cele policijske uprave, znači naročito u Subotici, zatim u Topoli i Iđošu. Pored toga, da se ne zavaravamo da je tu zaslužen rad saobraćajne policije s jedne strane, iako je, mogu da kažem, sasvim na dobrom nivou, ipak je tu i druga stvar, što je smanjenje frekvencije saobraćaja, manji broj vozila je u saobraćaju. Znamo sami, znači to je neki način i socijalni moment koji ne možemo da idemo, znači radi se o verovatno ljudima koji ne koriste toliko često vozila. Sankcije koje je saobraćajna policija uvela zajedno sa sudstvom u velikoj meri su osvestile građane o bitnosti poštovanja saobraćajnih propisa. Ipak, i pored toga, namerne ili slučajne greške se dešavaju. Najčešći uzrok saobraćajnih nezgoda jeste neprilagođena brzina kretanja, kao i nepoštovanje prava prvenstva prolaza, a najčešći uzročnik svega toga je konzumiranje alkohola neposredno pre upravljanja motornim vozilom.